Generalno, dakle, s aspekta agencije i nadležnosti koju vrši, nama je veoma značajno da vidimo procjenu uticaja svih preventivnih antikorupcijskih mehanizama na konkretnom primjeru, kako na lokalnom, tako i na centralnom nivou. I mi to naravno radimo kroz praćenje statistike izvršioca prekršaja vezano za sukob interesa, imovinske kartone, prijave zviždača, planove integriteta, procjena korupcije u propisima i između ostalog ovaj dio posebno potenciram koji se odnosi na planove integriteta. Zbog čega naša generalna preporuka i svim institucijama jeste upravo stavljanje ili podizanje plana integriteta sa tog formalnog nivoa na suštinski nivo. Šta to znači? To znači da smo svim institucijama preporučili da rukovodstvu ili menadžmentu institucije ili starješinama organa plana integriteta mora služiti kao strateški dokument za upravljanje rizicima na nivou institucije. Samo tako, ukoliko shvate taj dokument će praktično proizvesti efekat. Ukoliko ostane na nivou menadžera integriteta i radne grupe, sasvim sigurno da taj dokument ostaće na tom formalnom nivou. I to je naša sada sljedeća, da kažem, etapa ili ti borba da se približi na neki način svrha samog dokumenta, a sa druge strane, reći vam krajnje otvoreno, kada posmatrate regionalnu praksu planova integriteta koje je Crna Gora, dakle, negdje među kasnijim zemljama usvojila, vi imate jednu Sloveniju koja duže od 10 godina ima planova integriteta i kada ih praktično pitate, oko 2000 institucija je u sistemu planova integriteta, kada praktično sad pitate koji je efekt, oni će reći nema efekta. Imate jednu Srbiju koja ima 48.000 institucija, sada kreću jedan proces smanjivanja broja, dakle, opet se svodilo to sve na neku statističko praćenje i usvajanje ovakvih dokumenata. Nama je zaista cilj da izađemo, imamo značajno manje, ali opet obiman broj institucija, oko 700 institucija u tom sistemu, izađemo van te formalne faze i spustimo ga na nivo, dakle, suštinskog eliminisanja rizika ili makar smanjenja rizika u institucijama. I to je, dakle, stav agencije i pogled agencije na navedeno pitanje. Ono što je novina i mislim da će možda agenciji možda bar u tom tehničkom dijelu poslužiti, jeste uvođenje te posebne IT aplikacije za monitoring planova integriteta. Mi očekujemo do kraja godine da institucije budu sve uvezane u jedan sistem i nama će omogućiti da lakše možda i djelujemo i vidimo, dakle, kako stanje rizika i pravovremeno tokom godine, dakle, dajemo preporuke institucijama za otklanjanje navedenih rizika. Eto, toliko s moje strane.